Predsjednik SDS-a Mladen Bosić ponovio je da SDS ostaje opozicija na entitetskom nivou. Od buduće vlade očekuje konkretna rješenja u borbi protiv ekonomske krize, rješavanje brojnih socijalnih problema, reformu fonda PIO i zdravstvenog sistema, ali i premijera koji će se moći nositi s tim. Lider SDS-a nije propustio priliku da podsjeti na odgovornost SNSD-a iz prethodnog mandata. Očekujemo da se od Republike Srpske napokon počne praviti pravna država, odnosno da ovakvo pravosuđe koje je u stanju čak i ubica da pušta javno na slobodu reformiše, i očekujemo da Republika Srpska u narednom periodu mora postati pravednije društvo, mora biti više solidarnosti i evo da počnemo od toga da prije svega treba zatvoriti izbjegličke centre koji su sramota u ovo vrijeme da postoje u Republici Srpskoj. SDS je odbacio ideju manjih opozicionih stranaka da opozicija treba utvrditi jedinstven stav o budućem mandataru.